Počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 6. oktobar 2020. Vlada Srbije i kineska kompanija CRBC potpisali su danas ugovor o izgradnji Fruškogorskog koridora od Novog Sada do Rume, čija je ukupna vrednost 606 miliona evra. Ugovor su potpisali ministarka Zorana Mihajlović i direktor kompanije Zhang Xiaoyan, a svečanosti u predsjedništvu Srbije prisustvovali su i predsjednik Aleksandar Vučić i ambasadorka Kine Chen Bo. Fruškogorski koridor, brza saobraćajnica od Novog Sada do Rume od oko 48 km, biće izgrađena u rekordnom roku do 15. marta 2024. godine, izjavio je Vučić. On je rekao da je ovo važan dan u moru ne tako lakih dana, kao i da je veoma ponosan što je taj ugovor potpisan. Ta brza saobraćajnica će pre svega omogućiti lak dolazak do Fruške Gore i Rume. Fruškogorski koridor će imati 4 kolovoza. Vozne trake širine po 3,5 metra. Autonomna pokrajina Vojvodina će na ovaj način biti povezana sa zapadnim i severozapadnim delom Srbije, odnosno važni regionalni centri kao što su Novi Sad, Ruma, Šabac, Loznica. Također predstavlja i posrednu vezu Srbije sa Bosnom i Hercegovinom, Hrvatskom i Rumunijom. Potpredsednik Srpske napredne stranke i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević kaže da su rezultati koje je ostvarila Ana Brnabić kao premijerka vidljivi, te da je zbog toga dobila apsolutnu podršku Srpske napredne stranke da nastavi posao koji je do sada radila. On je naglasio da su vidljivi njeni rezultati u borbi sa pandemijom virusa korona, zatim u oblasti ekonomije, da je danas najniža stopa nezaposlenosti u Srbiji, a da je prosečna plata prešla 510 evra. Srbija je ograničenim napretkom u oblasti pravosuđa i osnovnih prava, određenim napretkom u oblasti pravde, slobode i bezbednosti, ali i pozitivnim korakom nastavka dijaloga sa Prištinom postigla ukupni balans kada je reč o pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom, zaključuje Evropska komisija u izveštaju o napretku Srbije u koji je Tanjuk imao uvid. Velike kapitalne infrastrukturne projekte lokalne samouprave ne mogu same da isfinansiraju. Jedan od boljih načina je takozvano javno-privatno partnerstvo. U Beogradu je danas održana konferencija posvećena javno-privatnom partnerstvu na kojoj je opština Stara Pazova predstavljena kao primer dobre prakse. Nekoliko servisnih informacija zbog radova na zameni azbestno-cementnog cevovoda. Sutra će u periodu od 8 do 16 časova bez vode biti potrošači u Novoj Pazovi u sledećim ulicama: Branka Radičevića, Žarka Zreljanina, Železničkoj, Njegoševa i Kozaračka. Iz istog razloga i u četvrtak 8. oktobra u periodu od 8 do 16 časova bez vode će biti ulice Njegoševa, Jovana Popovića, Drvarska i Filipa Višnjića. Kako saznajemo u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, po dobijanju potvrde o ispravnosti vode u novom rekonstruisanom cevovodu u ulici Žarka Zreljanina i Branka Radičevića u Novoj Pazovi, stekli su se uslovi za gašenje azbestno-cementnog cevovoda. Nakon puštanja novog cevovoda u rad moguća je pojava mutne vode, zbog čega se mole korisnici da nakon završenih radova puste vodu na svojim slavinama da isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Sve dodatne informacije mogu se dobiti na telefonske brojeve 022 310 330, također 022 321 265 24 časa dnevno. Obaveštenje iz Elektrodistribucije: u najavi su radovi na elektromreži za 7. oktobar, dakle za sredu, u vremenu od 8.30 do 14 časova bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi u ulicama Jovana Popovića od Svetosavske do ulice Janka Kralja i u ulici Branka Radičevića od Zmajovine do ulice Pere Ninkovića. U vanrednom 11. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina sutra će se u Staroj Pazovi Jedinstvo sastati sa Vojvodinom iz Perlaza. Omladinac u Zrenjaninu igra protiv Radničkog, a Dunav se u Pančevu sastaje sa ekipom Dinama 1945. Sve utakmice počinju u 15.30.
Sutra će biti umereno do potpuno oblačno, prepodne na severu i zapadu, a od sredine dana i u ostalim krajevima, mestimično sa kišom i pljuskovima. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, a od sredine dana u skretanju na severni i severozapadni pravac i to prvo na severu i zapadu. Jutarnja temperatura od 11 do 14, a najviša dnevna od 16 na severu do 24 stepena na jugu zemlje. I toliko za ove vesti. Hvala vam na pažnji.